Poštovani gledaoci, srdačno vas pozdravljamo na početku još jedne emisije Ritam regije. Budite sa nama i pogledajte događaje koji su obilježili ovu sedmicu. Predstavnici ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini i predstavnici Evropske komande američkih snaga i Kancelarije za saradnju u oblasti odbrane pri ambasadi SAD-a u Bosni i Hercegovini posjetili su Srebrenicu. Sastali su se sa načelnikom opštine Srebrenica i predstavnicima prve osnovne škole u Srebrenici povodom završetka projekta renoviranja škole koji je finansiran od strane Evropske komande američkih snaga i Kancelarije za saradnju u oblasti odbrane pri ambasadi SAD-a u Bosni i Hercegovini. Rekonstrukcija prve osnovne škole Srebrenica privedena je kraju. Radovi na fasadi, krovnoj konstrukciji, grinoj instalaciji doprinijet će boljim uslovima rada ove ustanove, ali i učenicima. To doprinosi poboljšanju uslova rada i za obezbjeđenje zdravlja nastavnika i učenika u ovom školskom prostoru, što me neobično mnogo raduje. Prilikom posjete 2012. godine tadašnjeg ambasadora SAD-a Patrika Muna bila je ideja da se renovira samo fiskulturna sala. Tad se otvara šira ideja da želimo uraditi fasadu i krov i fiskulturnu salu i sve. Dakle, od onih nekih 20-30 hiljada maraka rodio se projekat u visini od 300 hiljada američkih dolara. Osim što će rekonstruirana škola obezbijediti bolje uslove rada, uštedit će i na grijanju. Također smo željeli postići da djeca pohađaju školu u sigurnijem i boljem okruženju. Evropska komanda američkih snaga i Kancelarije za saradnju u oblasti odbrane pri ambasadi SAD-a u Bosni i Hercegovini renoviraće još jednu školu u Doboju koja je oštećena u majskim poplavama. Nakon realizacije prvog seta aktivnosti i ljetnje pauze nastavlja se realizacija projekta formiranja lokalne akcione grupe u okviru projekta razvoja i saradnje u regiji Birač. Nastavak aktivnosti podrazumijeva dalju realizaciju trening programa, ali prve korake na izradi regionalne strategije lokalne akcione grupe Birač. Nakon realizacije prvog seta aktivnosti i ljetnje pauze, nastavlja se realizacija projekta formiranja lokalne akcione grupe u okviru projekta razvoja i saradnje u regiji Birač. Ovaj projekat uključuje 5 opština regije Birač. Članovi Skupštine mišljenja su da će ovaj projekat u mnogome pomoći razvoju ove regije i samim tim njihovih opština. Pravljenje samog statuta LAG-a pokriti sve potrebe na ovih 5 opština. Tako da ja nadam da će biti zapošljavanja. Naravno da će imati velikog uticaja i velikog značaja kako za cijelu regiju, tako i za opštinu Vlasenica. Prije svega što se na samom početku, odnosno nakon samog formiranja ove lokalne akcijne grupe, već pristupa realizaciji nekih projekata, tako da ćemo već u samom startu vidjeti neke rezultate. Očekujemo svi da će biti vrlo značajno za naš region, da se popravi taj neki ekonomski standard i život ljudi. Projekat traje od juna, formirana je skupština koja čini 30 članova po 6 članova iz svake opštine, podjednake zastupljenosti privatnog, civilnog i javnog sektora. Pravo glasa svaka opština podjednako ima od ovih 5. Znači, reč je o Milićima, Vlasenici, Zvorniku, Bratuncu i Srebrenici. Ono što nas sleduje u 2015. i na čemu će skupština da radi jeste definisanje kriterijuma kada su u pitanju projekti za koji imamo određeni fond koji će biti operativan u toku cijele 2015. godine. Projekat razvoja i saradnje u regiji Birač sa više od 2 miliona dolara finansira vlada Kraljevine Holandije u Bosni i Hercegovini u partnerstvu sa organizacijama UNDP, UNICEF i UNHCR. Po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, Institut za nestale BiH vrši ekshumacije na lokaciji Budak na području opštine Srebrenica. Postoje indicije da se na ovom lokalitetu nalazi sekundarna masovna grobnica prenešena iz Glogove. Ja.
na putu između Budaka i Pala, znači lokaciji Budak, gdje vršimo pretraživanje i iskopanje za jedno od masovnih grobnica koja bi trebala biti sekundarna iz logova. Isto tako u toku današnjeg dana smo uradili ekshumaciju jednog nekompletnog tijela na području općine Bratunac, tačnije u mjestu Pobuđe gdje smo izvršili ekshumaciju isto gdje je tijelo nekompletno i pretpostavljam da se radi o žuti Srebrenice 95. Ovdje ćemo na Budakovoj lokaciji dalje nastaviti pretragu do kraja dana da vidimo da li bi potrazi za tom masovnom grobnicom. Indicije i informacije neke govore da bi se tu trebala nalaziti jedna masovna grobnica, ali eto, vidjet ćemo. Njegovo preosveštenstvo, episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom, je osveštao temelje i zvona crkve Vaznesenja Gospodnjeg u Dugom polju, iznad Potočara. Izgradnji ovog objekta protivili su se stanovnici iz reda bošnjačkog naroda, koji čine većinu u mjesnoj zajednici Potočari. Oni su Skupštini opštine Srebrenica uputili peticiju, a Udruženja srebreničkih majki su se pismeno obraćali visokom predstavniku u Bosni i Hercegovini. Crkva je građena 3 godine i uz pomoć vjernika je izgrađena. Danas su zadovoljni što imaju u blizini svojih kuća hram iz kojeg će se obraćati Bogu. Da svi budu složni, živi, zdravi, sretni, veseli. Prelijepo se osjećam i ispunjeno u duši. Opštinska administracija je odlagala izdavanje urbanističke i građevinske dozvole da bi nakon godinu dana ovaj objekat dobio sve potrebne dozvole za izgradnju. Hatidža Mehmedović, predsjednica Udruženja Srebreničke majke, istakla je da jedna bogomolja treba da služi svojoj namjeni, a ne da izaziva nacionalnu netrpeljivost i mržnju. Bilo bi dobro da to bude bogomolja, ali može sve biti, ali bogomolja ni u kom slučaju ne može biti, jer je napravljena do grobnice 5-6 metara, pa se sumira, jer to ljudi govore da postoji grobnica ispod temelja. Današnjem događaju prisustovali su brojni vjernici, zvaničnici i vjerski službenici. Njegovo preosveštenstvo, episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom, osvještao je temelje i zvona crkve. Niko od naših sagovornika ne želi reći da je u pitanju diskriminacija, ali u najmanju ruku je zanimljivo da su vize dobili svi Bošnjaci, a nije dobio niti jedan Srbin. Duško Pejić jedan je od njih i njegov zahtjev za vizu je odbijen. Mi smo dostavili sve i ja i ostali učesnici. Bošnjaci su prošli, od Srba nije niko, tako da se može možda i smatrati kao neki vid diskriminacije, mada ne bi o tome sad nešto da govorim, nemam neke dokaze sad. Damir Peštalić, glavni imam u Srebrenici, ističe da postoji mogućnost da je došlo do nesporazuma jer zahtjeve za vizu nisu dostavili svi istog dana. Tako da postoji mogućnost da administracija nije znala da se radi o istoj grupi. Po meni je došlo do čistog nesporazuma. Dakle, vjerovatno njihova administracija nisu uvidjeli da je to jedna grupa i da mi idemo sa jednim projektom kojeg smo trebali za Srebrenicu da uradimo. I Srpske pravoslavne crkve ističu da oni sa islamskom zajednicom imaju izuzetan odnos i da mogu biti primjer mnogima. Što se tiče dokumentacije, dokumentacija je bila u potpunosti onako kako je to ambasada i nalagala. Ne znam zaista o čemu se radi, ne mogu da sudim. Srebrenički glavni imam istakao je da jedni bez drugih ne mogu na putovanje, jer na projektu su radili zajednički 2 godine. Nije logično i nije, dakle, nema svoju snagu ako bi neko od nas pojedinačno otišao. Dakle, imalo bi samo smisla da odemo zajedno. Upravo zbog toga ni Bošnjaci nisu otišli na put, nego će ponovo predati aplikacije za vize uz nadu da će ovaj nesporazum biti riješen. Poštovani gledaoci, pratili ste Ritam regije. Budite sa nama za 7 dana, a svoje prijedloge i komentare možete slati na našu e-mail adresu. Hvala na pažnji.